U žurnalu večeras, šta je odgovarajući na pitanje advokata u nastavku suđenja terorizam u pokušaju kazao svjedok saradnik Saša Sinđelić i zašto advokati odbrane traže izuzeće tužilaca? Ministar odbrane na samitu zemalja članica NATO u Briselu, šta kaže o vojnim bazama? Kakvu poruku Sjevernoj Koreji šalje Donald Trump koji je stigao u posjetu Kini?